kompletne dokumentacije koja se tiče rekonstrukcije železničke stanice u Novom Sadu, koja je trenutno skrivena. Drugi zahtev. Odbacivanje optužbi protiv uhapšenih i privedenih lica na protestima. Treći zahtev. Podnošenje krivične prijave od strane MUP-a nadležnom javnom tužilaštvu u Beogradu protiv lica koja su fizički napala studente i profesore, a koja su, kako kažu javnosti poznata pod navodima medija kao Milija Kolčić, Aleksandar Jokić, Dušan Kostić, Milena Aleksić i Ivan Stanišić. Studenti zahtevaju momentalnu potvrdu identiteta ovih lica i njihovo dalje procesuiranje. Ukoliko se utvrdi da se neka od ovih lica nalaze na javnim funkcijama, studenti traže njihovo razrešenje. Četvrti zahtev. Povećanje izdvojenih sredstava za državne fakultete za 20%, za visoko obrazovanje. Zoki, Svaki!
Smoky!